Naučite da čitate između redova. O nacionalnoj kampanji očuvanja mentalnog zdravlja i borbe protiv depresije govori psiholog i kreativni direktor agencije New Moment Veljko Golubović. Multimedijalna izložba u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti posvećena Mihajlu Petroviću Alasu povod je za razgovor sa novinarom Momčilom Đorđovićem. Ove godine navršava se 4 decenije od prvog albuma Haustora, o čijem će fenomenu govoriti rock enciklopedista Petar Janjatović. Presija, četvrtak, 9 uveče, RTV 1.